Posljednjih desetak godina karakterišu nagle vremenske promjene. Godišnja doba smenjuju se bez prelaznih razdoblja, a dnevne razlike u temperaturi ponekad iznose 15 do 20 stepeni po Celzijusu. Meteorološke prilike imaju veliki utjecaj na zdravlje i tu Srbija nije izuzetak, jer od tegoba koje izaziva promjena vremena pati gotovo polovina svjetske populacije. Ove temperaturne razlike naročito utiču na naše hronične pacijente. To su pre svega kardiološki, zatim pacijenti sa nekim psihijatrijskim dijagnozama, zatim sa reumatskim bolestima, na promjenu pritiska, na skokove, pad pritiska, od simptoma, znači to su najčešće vrtoglavice, glavobolje, mučnina, znači to je najčešće što se javlja, onda kod astmatičara isto gušenje, otežano disanje. Oprez nije na odmet, iako kaže dr. Pasavić, neka posebna preventiva ne postoji. Preventiva što se tiče promjene temperature ne postoji, znači da piju svoju redovnu terapiju, da što više odmaraju i da što manje stresa. Kritične tačke jesu prelazi između godišnjih doba, baš kao što je ovo koje živimo. Tada su učestalije pojave bolesti i smrtnosti. Srećom, problemi koje nastaju usled oscilacija u temperaturi, vlažnosti vazduha i pritiska u vazduhu nestaju čim se vreme stabilizuju. Je li vam smeta promjena u temperaturi? Pa da vam kažem... Kome ne bi smetala? Svakom smeta, međutim, mi smo već navikli ovo nekoliko meseci ovako drastična promjena između minusa i plusa. Tako da je to vrlo loše. Je li vam smeta promjena temperature? Pa smeta. Šta najviše osjećate tegobe? Reuma, gušenje, sve. Među hroničnim bolesnicima meteoropate su najčešće reumatičari, astmatičari, srčani bolesnici, hipertoničari, iako usled promjena vremena i relativno zdrave osobe često ne znaju da kažu zašto imaju tegobe. Istraživanja su pokazala da meteoropatija najčešće pogađa decu mlađu od 15 i osobe starije od 50 godina.